Zašto se Ena Uzunović nije presudila ubicama porodice Gavrilović, mislim da se zove porodice? Zašto nije? Zašto je prihvatila da bude pomoćnik komandanta za pravna pitanja? Ako je ubistvo dvoje djece nije bilo u opsegu njene odbrane. Šta sad hoćete? Opet vas vrijeđamo, jel? Eto, vrijeđamo se. Jer vi ste povrijedili ne samo jedan moj srpski narod, nek se povrijedili čitavu civilizaciju. Sram vas bilo. Kakvi ste vi to pravnici? Što vi to hoćete? Što hoćete da se...